Vjerujem da ste saglasni sa mnom da je osjećaj da držimo kormilo sobstvenog života jedan od boljih koje možemo imati. Posebno ako smo ubjeđeni da ne postoji toliko nemirno more koje svojim vještinama ne možemo savladati. Sa Nevenom Jovanović govorimo o tome kako je naučila da nije katastrofično na crveni meteo alarm baciti sidru. Nevena, Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, Anđela, i bolje vas našli. Uh, Nevena, ti ne radiš na brodu, <laughs> nisi iz pomorske familije. Što misliš, iz kojeg razloga si me inspirisala na ovakvu najavu? Da, pa nisam i ne radim na brodu, ali nekako, ja, ja sam osoba koja mnogo voli more, I onda često život uprođujem sa brodom, a sebe kao kapetana svog broda. I generalno ljude posmatram kao kapetane svojih brodova i nekako svi tako plovimo ti nekim velikim morem gdje imamo neku svoju sigurnu luku, možda nekad i te neke talase. A talasi su obično život, pa onda kažem da sve one neke životne situacije su ti talasi koji mogu, ne moraju uticati na naš brod. Tako da vjerujem da sam negdje kroz neki naš ovaj razgovor spomenula to vjerojatno nekoliko puta kako je moj brod života i kako su talasi ti. Ali da, da, onako nekako vjerujem da je to bio da je to bio razlog za baš ovakvu najavu. Tako je. I uh, ti ja ćemo večeras uh, pričati o tome kako ti uh, upravljaš svojim brodom posljednjih par godina. Da, onako baš jedan možda dug, a opet nekako za mene sad iz ove neke perspektive možda i kratak period. <laughs> tako je, tako je. Uh, malo prije smo onako imali neki neformalan razgovor, rekla si da si uh, zvala majku da pitaš uh, kad se desio određeni problem, to je stačeni prije koliko i onda si se negdje iznenadila koliko je to vremenski period. Znaš, mi smo imali situaciju gdje ovako sedimo ovako svi ono, ono porodično i sad kad je bila moja prva operacija i tu počinje, ja mislim da je bilo 2017, ma nije 2018 da je bilo, ono kao niko ne može više da se sjeti koliko je nekako prošlo dosta dosta vremena od tad, a opet nekako živimo prebrzo i to je ono što često govorim da nekako svi smo, svi jurimo, žurimo i onda prosto zaboravljamo dosta na to vrijeme koje nekako ide u korak sa nama i jeste tačno da dosta tih datuma, nekih i perioda i godina sam onako možda i zaboravila koliko je vremena prošlo. Pominješ to kad porodično sjedite i pričate o tome. I opet u pripremnom razgovoru si mi rekla da sam ja jedna od ritkih osoba koja zna za tvoj zdravstveni problem, pored naravno članova porodice. Kako nekako sad biraš da o svom zdravstvenom problemu govoriš pred velikim brojem ljudi? Znaš kako ja se nekako u poslednje vrijeme dosta često ljutim na naše društvo i ovaj, obično mi ljudi znaju kao osobu koja je omladinska aktivistkinja i ovako je društveno aktivna i onda često govoruje o tim nekim društveno-političkim problemima. Ovaj, ali jedan veliki problem o kojem možda onako rijetko govorim jeste to da sudimo dosta o knjizi na osnovu korica. Mm -hmm. I onda ako se neko smije znači da je srećen, ako ne plaće znači da ne boli, ako ne drhtim to možda znači da me nije strah. I generalno živimo u takvom društvu gdje mislimo da sve ono što je okom vidljivo da je to tako iznutra. I onda bez obzira na to što jesam nevena koja je i omladinska aktivistkinja, koja je možda ovaj prvi put u ovom ambijentu gdje ne govorim, na primjer, o nekom događaju koji ćemo organizovati, Ova, ja sam isto tako ona nevena koja ima ožiljke kako na tijelu, tako možda samim tim i unutar sebe. Isto, isto sam tako nevena koja nije uvijek bila nasmijena, koja nije uvijek bila toliko društvena, nije uvijek imala toliko prijatelja jer su joj je prosto trebali neki periodi da bude sama, što ljudi malo znaju. I Ljutim se dosta na to što između broja godina i iskustva stavljamo znak jednakosti. Pa se onda u našem društvu podrazumijeva da što si stariji to imaš više iskustva. Uh -huh. I nerijetko mi se dešava da kada razgovaram s osobom koja je dvije ili 32 godine starija od mene, mi kaže još ti mlada šta ti znaš. Uh -huh. Jer podrazumijevamo da osobe koje su mlade nisu prošle tu neku životnu školu, nisu imale neku životnu iskustvu. I onda mi uvijek bude, na te stvari ne odreagujem, ali je tačno da me nekako uvijek ranjavaju iznutra, jer mislim da jesam. I mislim da to što imam možda mali broj godina ne mora da znači da ništa nisam prošla i ne mora da znači da nemam neko iskustvo. I onda i to su te stvari gdje mi sudimo o tim nekim stvarima na osnovu onoga što znamo. A možda postoji dosta velika priča o koju ne znamo. I nisam odlučila da pričam o svom problemu da bih možda nekog ohrabrila kako on i kasnije isto treba da se nekako prosto navikne na neke stvari, mm -hmm. već samo da prosto prestanemo da to iskustvo poisto većujemo sa brojem godina, da govorimo mladim ljudima kako nemaju problem. Jer kao što je rekao Ivo Andrić, oni imaju svoje male probleme i velike brige koje kriju ispod školskih klupa i jako mislimo da nemaju. Iako ako pocijenjujemo njihove probleme, odnosno probleme koji će nam se desiti za 30 ili 40 godina, vjerujem da problem koji sam ja imala nije zavisi od broja godina, ali su prosto to stvari na koje nisam mogla da utičem. Uh, ono što je moj doživljaj prvi put kad, kad sam tebe upoznala je uh, daleko od osobe koja ima bilo kakav problem. I to negdje ide uh, uz to što si ti rekla da uh, smo, smo svi, nezavisno od toga čime se bavimo, koliko imamo škole, koliko imamo iskustva, koliko smo široki negdje, uh, skloni da uh, imamo to, uh, taj neki prvi utisak. Uh, I sjećam se kakav je bio moj lični doživljaj uh, u momentu kad ti dijeliš dio, mali dio svoje priče sa mnom. I zbog toga sam ti pozvala večeras jer mislim da možeš da pošalješ jednu ogromnu poruku našim, našim gledalcima. Ono što je negdje specifično za tvoj problem je da je daleko od tog malog problema koji, citirajući Iva Andrića, pominjaš. Specifičnost je u tome je da ti ni danas, kao ni tad kad je problem počeo da se javlja, ne znaš šta ti je, ne znaš svoju diagnozu. Ajde, nekako da probaš da se vratiš dosta godina unazad i da napraviš neki uvod i da predučiš našim gledalcima kakav je to zdravstveni problem sa kojim, se ti, sa kojim si se suočavala i sa kojim se i danas nosiš da upravo tako ono što je jako specifično je da bez obzira što imam jako veliki broj papira ovako od doktora da ja nemam na primjer tri papira na kojima postoji ista dijagnoza Aha. i i nakon i prije operacije ja nikad nisam imala taj papir koji meni rekao da to to je tvoja dijagnoza to je tačno ove sve počelo negdje opet kažem nisam tačno sigurna ali jeste počelo 2015 ili 16. godine kad ja prvi put stvarno osjećam te neke jake probleme i sjećam se da je bila bila je nova godina Ja sidim ovako pored onog, onog resivera i kao treba da odbrojavamo sad vrijeme do nove godine. I, ovaj, i tad kažem, bože, kao baš me boli ruka. Ovaj, tako je i počelo. I ti bolovi su se nekako vremenom sve povećavali i povećavali, ali kako to kod nas funkcioniše, to je uvijek mlada je, u pubertetu je, mora da ima neki problem tako, ili promaja, obično to bude <laughs> naravno, kao promaja. Ovaj, ili tako ti neki komentari su uvijek bili. Ali nikad nije postojalo tačno ajde da krenemo kod doktora dok u jednom trenutku nisu počeli da se pojavljaju drugi simptomi poput toga da je počela da mi se koči ruka, da sam počela povremeno da gubim osjećaj u ruci, da sam prosto osjetila mnogo veću slabost nego što sam imala ranije i upoređujući je sa desnom rukom mnogo veću slabost. Tad počinjem da idem kod doktora i moj prvi odlazak je bio ovako slučajno kod nekog neurologa koji mi je tad isto rekao da Uh, sumnja na to da imam problem sa nervom, ali da se uradi magnetna rezonanca. To je tako i bilo. Uradila sam magnetnu rezonancu gdje je snimak pokazao da je problem od prilike u vratu i tad je počelo to ajde da se piju to, kao tablete za bolove, uh -huh. ali da se rade vježbe i vježbama sve može da se riši. U tom momentu koliki su bili bolovi, Nevena? Uh, oni su postojali, ali uh -huh. to nisu bili neki sad strašno jaki bolovi kakvi nastupaju tek negdje kasnije. Mislim. Ovaj, jeste da su za mene u tom trenutku bili jako veliki bolovi. Nekako nisam navikla prosto. Mm. Ovaj, I nakon toga počinjem da idem na te fizikalne terapije gdje meni nikako ne bude bolje. Naprotiv, uvijek mi je bilo sve teže i teže nakon svake terapije, ali to je nekako opravdano tim da ako boli, znači da je dobro. Mm, znači prolazi. da moja ruka reaguje, znači mm -hmm. da nešto kao prolazi. Ovaj, tu ne prestaju odlasti kod, ovaj, kod ljekara, nego sam i dalje nastavila da idem na, na različite istraživanje, ispitivanje. Opet se dešava to da i dalje nemam nikakvu diagnozu, da i dalje niko ne zna šta mi je, ali to je period gdje se, gdje se nekako smo sigurni u to da je to zato što sam prebrzo izrasla, kao što mi reka neka doktorica. Ja sam se oslonila na to, ok, prebrzo sam izrasla, dešava se to da imam taj problem, dešava se da imam te bolove koji su postali sve jači i jači, ali kao proći će od, od tableta, proći će od fizikalnih terapija. Nije, nije sve to prošlo i u jednom trenutku prosto ajde da puštimo vrijeme da prođe, dolazi do tog nekog momenta i onda sam sasvim slučajno otišla kod jednog doktora u Beograd. Koliko to Na, traje? Pa taj period je već dvije godine. Aha. Ja sam tako nakon dvije godine prvi put otišla u, tad u Beograd i to je, opet kažem bilo sasvim slučajno, to nije bilo sa namirom da stvarno provjerim šta se, šta se dešava sa rukom gdje meni doktor ovako, ono, u toku nekog potpuno neformalnog razgovora govori, a tebi se ruka suši. I si ti primijetila da je tebi ruka mnogo tanja od ove druge i upoređuje mi mišiće na lijevoj i desnoj ruci govori, jel ti, jel ti ovo primijetila? Ja koja govorim da nisam i da sam višla toliko doktora prije njega mm -hmm. i da sam imala toliko pregleda da nikad niko nije primijetio. I on meni govori kako ne može, a svako snimanje i podrazumijeva to da oni meni pregledaju ruke, On nije mogao da vjeruje da niko nije primijetio, počećući od toga da ni ja nisam primijetila. I on govori ok, ovo je znak da postoji neki veći problem od onoga što smo mislili. Mm. Ne želim da te nešto sad previše prepadnem, da govorim o tome kako je to nešto strašno, ali očigledno da problemi problem nije uopšte mali i tu sad počinje ponovo jedan opet proces e, istraživanja, proces traženja te neke dijagnoze gdje je taj proces opet neuspješan. Ovaj, tu sam radila dosta magnetnih rezonanci, različitih mm. snimanja, počepši od toga da mi stavljaju ovako neke igle u glavu i na šaku i provjeravaju kako struja ide od mozga do završetka nerva. I svako moje snimanje utvrdi da ja imam problem, ali ne utvrdi uopšte koji problem imam. Ja, ja sam nakon toga, pa jednom vraćam u Crnu Goru, opet radim neke dodatne snimanje, opet radim neke dodatne preglede gdje se bolovi uopšte ne završavaju. I onda sam u junu te 2018. došli smo do toga da su radi operacije. Svjesni smo da postoji problem da nervi nemaju dovoljno prostora da se izbaci jedan mišić iz ove ovaj ruke, da se uradi ta operacija, da vidimo da li će nešto biti bolje. Prije operacije ti nemaš diagnozu? Nemam. Hmm. Nemam. Ni prije prve, ni prije druge, ni dan do nas. Nemam. Nemam diagnozu. E, šta ti kažu, Nevena, e, prije, prije operacije? Šta ti kažu? Šta će raditi? Kakve ja nisam prognoze. znala da će oni meni izbaciti mišić. Ja sam znala da će oni... Uh, mislim, ja sam u tom trenutku bila mala. To je bilo nekih 14-15 godina. Ovaj, I za mene to u tom trenutku bilo... Meni je bilo bitno samo da bolavi prestanu. Šta god da oni uradili. A mnogo sam vjerovala svom doktoru. I stvarno okay. i dan danas mnogo vjerujem tom čovjeku. I ako on to radi, ja sam bila ubiđena da će, da će, to biti ok. I onda nekako šta god da urade, samo da meni bolavi prestanu. Ni, nisu ni oni znali šta će da rade do tog trenutka dok nisu ovaj, dok operacija nije počela. Meni su tek nakon operacije rekli da su mi izbasili taj, taj mišić koji nema neku veliku ulogu, uh -huh. ali prosto je meni pravio veliki problem. I sad u tom trenutku, to je, znači tu se priča od prilike završava, ja počinjem da idem na neke fizikalne terapije i za mene to predstavlja ono, kraj mog problema jer uh -huh. meni u tom trenutku prestaju, prestaju bolovi. Dakle, to je taj neki prvi, prvi dio. Bolovi se jesu ja vratili nakon, nakon ovaj nekih pola godine. Uh -huh. E, taj prvi dio iziskuje e, odlaske kod e, velikog broja ljekara. Jer ono što kažeš, imam e, ovoliku hrpu e, medicinske dokumentacije. E, kako ti iskustvo generalno? Mislim, e, ok, bila si mala, ali kako dijeluje to na, na tvoju porodicu? Oni ne znaju šta je sa njihovim djetetom šta se dešava. Da, ova, ja često kažem da vjerujem da koliko god meni bi bilo teško da je mojim roditeljima i generalno moje porodici bilo mnogo teže jer su mm. oni bili svjesni i problemu u nekim momentima od mene. Ovaj, da, imala sam i prijatnji, i stvarno prijatnih iskustava, ali sam imala i dosta onih koji nisu bili prijatni. Mm. Ovaj, počevši od tih nekih lijepih, bilo je momenta gdje i meni doktorica prosto kaže ja se izvinjavam, bit ću potpuno iskrena, ja ne znam šta je ovo. Mm -hmm. Ja ne znam šta je tebi ja i prvi, ja prvi put imam ovakvu situaciju. Da li mogu da uzmem tvoj broj telefona da se mi kasnije čujemo? Jer ja prosto želim da o ovim stvarima znam i kasnije. Uh -huh. Da prosto mi nekako javljaš sve što se dešava. Ja te mogu putiti na drugu adresu, ali ne znam. Uh -huh. Što je bilo u potpunosti ok. Do toga da sam imala i trenutke gdje meni doktor kaže da ti simptomi koji ja govorim ne postoje. Da to nije normalno, da to, da to neko ima. I da sam ja sve te stvari umislila. Ovaj, gdje on govori mojoj majki kako ma ona je sve ovo umislila. Kao, ja prvi put čujem da neko može ruka da se koči na 30 sekundi da, i da gubi osjećaj. To ne postoji. Do tog nekog momenta gdje meni doktor, to kažem da, su, da se posle pola godine od prve operacije su meni ponovo vratili bolovi mm -hmm. i tad ponovo počinju istraživanje i tad mi jedan doktor na jednom snimanju koje sam radila i prije operacije pa da se uporedi samo stanje nerava prije i nakon operacije, on meni govori kako je stanje isto i lošije. Kako su još neki talasi izgubili. Uh -huh. I on meni govori da ja tebi ovako iskreno kažem. Kad smo bili od moje majke strici, ja kod njega na tom snimanju, on meni govori da ja tebi iskreno kažem ti ćeš u jednom trenutku života prestati da koristiš ruku, jednu, možda i drugu, i tebi je džaba koliko god operacija uradila kad se tvoj problem neće riješiti. I hronično je ono što traje pola godine, ovo tvoje se traje više od dvije godine a nervi se ne poravljaju tako kako vi mislite, možete raditi koliko kod operacija, neće se riješiti. I to je bio taj komentar koji je možda ostavio nekako naj, najgori utisak u tom trenutku na mm. uh, ti se tad pripremaš za drugu operaciju i uh, negdje da je to jedan onako dosta, dosta izazovan proces. A dobijaš uh, tako jednu informaciju da što god radila neće biti okej. Okay. Kako djeluje to ono na tebe? Ovaj, prije sam spomenula, a spominjem i sad da sam ja svom doktoru stvarno vjerovala bez mm -hmm. rezerve. Jer sam neko koja je prosto odrastao jako sigurno i ja sam uvijek tražila tu neku sigurnu luku u svemu tome. I meni je moj doktor bio sigurna luka, taj čovjek koji je i otkrio sve. I nekako što god mi je bilo koji doktor rekao, ok, ali mi je bitnije šta će onda kaže na isti taj snimak Aha. i šta će onda kaže na isti taj komentar gdje on meni govori, dobro, Možda je čovjek prosto bio izrevoltiran s svim tim da je nije uspjela prva operacija, mm -hmm. da toliko puta radiš isto to snimanje, da ne možemo da otkrijemo. Zato je bio taj komentar. Nije ili je poreći to jednoj mladoj osobi. S da sam ja svakako protiv toga da djeci ne, ne treba govoriti neke stvari. Mm -hmm. Možda, samo treba paziti na način na koji se te stvari saopštava. Okay. Mislim da nikako ne treba izbjegavati da se kaže diagnoza ili da se kaže prosto ti imaš problem. Tako je, uopšte objasniti. Ovaj ja to nisam prihvatila svakako mm -hmm. to da me neko kaže da će to da će to da se desi u jednom trenutku i kažem da sam od, od početka bila sigurna da mora postojati kraj tog problema i za mene mm -hmm. to tako bilo. Dakle taj problem će se kad tad riješiti i nisam to uopšte prihvatila tako da ni nešto reagovalo na mene jeste me povrijedilo, jeste Aha. mi bilo nekako strašno i mogu misliti kako je čak djelovalo ljudima oko mene koji to čuju. Ali prosto meni je mnogo bilo, bilo bitnije što ću da kažem moj doktor i kako će on meni to da prokomentariše taj snimak. Jeste da mi nije bilo sve jedno da se znam da meni stanje uopšte nije bolje nakon prve operacije. Ali ovaj, nekako sam stvarno vjerovala u sve to bez, bez rezerve. krećeš na drugu operaciju. kako uopšte izgledaju te pripreme? Ovaj, pripreme izgledaju tako da su me možda čak i nekoliko puta vratili iz ove, mm -hmm. iz ove operacijne sale da krenem na operaciju i mi kažu ja ti si prehlađena, kao, pa ne možemo sad da operišemo ponovo. Ovaj, da, u tom trenutku kad su se meni ponovo vratili bolovi nakon pola godine, ovaj, za nas nije važilo koga zmi ujede i guštere se boji, nego je nekako bilo ajde, kao možda nije dovoljno radila vježbe. Aha. I ja sam isto vjerovala u to da možda stvarno nisam dovoljno radila vježbe, ali onda opet kreće ta procedura, onda opet kreće još snimanja. Gdje su meni tek neko neki možda 8 ili 9 magnetne rezonance rekli ishvatili da su sve prethodne rađene u potpuno pogrešnom položaju. Da se svata moje prethodna snimanja nikako ne važe jer je sve snimano i rađeno u položaju koji mene ne boli, da se to radi u položaju koji me boli, da treba da izdržim taj bol nekoliko minuta, sekundi, koliko god, samo da se skvati gdje se dešava taj problem u trenutku bola. Ovaj I tu je bilo baš dosta snimanja gdje doktor u jednom trenutku, ovaj skuta da imam neki problem na ključnoj kosti takođe mm -hmm. i ajde da otvorimo tu lijevu stranu da prost, da samo vidimo šta je i da tako riješimo problem. Jer meni u tom martu te godine, sjećam se tog marta, ovaj je tu bolovi postaju tu bolovi postaju baš nepodnošljivi. Mm -hmm. I tu dolazi do toga da meni ona kutija tableta ne znači ništa, da meni da Nema toga što će da riješi moj bol. I ja onako idem samo šta god da se uradi. Mm. I u tom trenutku mi je samo trebalo da mi neko kaže bilo kakvu dijagnozu, samo da nekako budem svjesnija, jer su ti bolovi stvarno postali, tu baš postaju nepotnošljivi bolovi. Ovaj, dolazimo do toga da u jednom trenutku onako i doktori, ja potpuno nespremni za operaciju, uh, oni mi daju, uh, daju mi botoks u mišić kako bi se taj mišić smanjio na nekih 4 do 5 mjeseci kako bi se bolovi smanjili. U smislu da bi se onemogućio bi, rad mišića. Da, tako? da bih ja mogla da izdržim taj jedan period sa tim bolovima dok ne dođe trenutak operacije. Mm. Operacija dolazi u januaru i sad, opet kažem, i na, i na tu operaciju sam otišla tako da ne znam. Ni ja, ni doktori nismo znali šta će da se uradi na toj operaciji. Noć pred operaciju je došla jedna doktorica koja radi u Londonu, a radi i tu na toj klinici u Beogradu. I ona je meni radila najobičniji ultrazvuk, Aha. jer je ona čula za moj slučaj tu u bolnici. Onako nekako bila sam najmlađa na tom odeljenju kao mlada. Ono svi su me zvali naše dijete, ja sam bila kao dijete svih tamo. <laughs> ovaj, I ona meni govori kao bilo je baš interesantno. I da uradi taj ultrazvuk, znači pored svih snimanja koji su bilo mnogo teže od tog ultrazvuka, mnogo bolnija, ovaj, radim najobičniji ultrazvuk u tom trenutku i gdje meni žena u prvih nekih deset minuta snimanja sigurno deset puta govori ti si fenomen, mm. ti si fenomen, šta je ovo? I ono, ja ne mogu da vjerujem, ali kao nastavlja. I onda se sasvim slučajno, pošto moj problem od početka se sumnja na to da je on negdje u tom predijelu, u tom Aha. predijelu vrata i ramena. Ona se spušta ka laktu i govori jao. I ja rekao šta, kao šta se ovo dešava. Da, pronašla da je zapravo moj najveći problem možda u tom trenutku je bio u laktu. Mm. I onda je spustila onaj aparat i govori mi ovako da ti kažem. Meni je ovo stvarno prvi put u životu da vidim da, je neko, da su nervi kod nekog raspoređeni ovako. Ja ne mogu da razlikujem u tvojoj ruci šta je šta. Ja u tom predijelu vrata i ramena ne mogu uopšte da razlikujem šta je šta ovdje. Jako mi je teško da to vidim. I u tom gore predijelu ja ne mogu da shvatim šta je problem. I ajde kao da uporedimo sa desnom. S tim da u tom trenutku meni desna ruka važi za zdravu ruku. Dobro. Ja I ajde kao da uporedimo čisto da bih se nekako snašla ovaj, sa tom svojom ovaj, procjenom. I ona meni govori, aha, znači nije ni ovdje sve okej. Okay. U tom trenutku ona shvata da ja imam veliki problem i na desnoj ruci. I čak mnogo veći zapravo nego na lijevoj, iako se ne manifestuje toliko jakim bolovima. I ona meni govori da sam na tvom mjestu. Ok, da su radi ova operacija sutra. pomoći će ko su radi operacija lakta. Ali ovaj, ja desnu ruku ne bih operisala dok ti ne budeš baš mogla da izdržiš jer je koliko god je kraća i manja operacija, mnogo je opasnija od ove, od ove sa lijeve strane. E, kako dijeluje? To je noć pred operaciju e, i u tom momentu ti dobijaš sve te informacije koje su onako dosta da. onako teške, nove. prvo, pristupaju ti kao nekome koje je fenomen. Njoj je jako interesantno da, da se bavi tobom. Uh, a onda dobijaš sve te podatke. Kako djeluje to na tebe? U jednu ruku ja sam bila mnogo srećna što konačno kao znam, ok, mislim da sam malo sigurnija šta će da se dešava. Mm -hmm. U drugu ruku osjećam ogromno dozvone sigurnosti zbog toga što mi žena govori da nije on ona nikad... Ona meni govori ja bih voljela tebi da napišem knjigu o ovom tom slučaju. Ja bih mnogo voljela da pišem o ovom tom slučaju jer meni ovo nije kao... Ovdje nema dijagnoze. Mm i ne možemo da pronađemo uzrok. Jeste mi bilo mnogo lakše jer je doktor koji je došao ujutru pred operaciju meni je rekao, aha, mislim da znamo šta radimo. <laughs> kao po prvi put, mislim da znamo šta radimo. Ovaj, I to mi je rekao to jutro pred operaciju, kao bi, ok mi je bilo. Bez obzira što sam nekako ono kao razočarana, je li moguće da sam ja to, kao dvije godine mm. radila toliko snimanja, uporno preskačući taj ultrazvuk koji je možda pokazao onako možda najviše stvari. Ovaj, I oni meni govori, mi ćemo ipak da probamo i sa tom desnom rukom. Ja, I meni men doktor to jutro pred operaciju, oni su neko sve vrijeme mene gledali kao tako malu osobu koja treba da izrasta neku veliku djevojku i ne daj Bože da su toj velikoj djevojci vide o negdje na tijelu. I kao pokušavali smo što više da ih sakrijemo. Aha. I on meni govori, ajde kao imaćeš na vratu, tu ćemo staviti ogrlicu. E sad da ti nešto kažem, imaćeš ožiljak i na laktu. Ajde, te to ćemo mi tu da uradimo. Kao nemoj da se ti nešto brineš jer stvarno su ba, baš su bili okej okay prema meni. I onda je došla ta druga operacija gdje se ja nakon operacije... Ja sam se probudila u toku te operacije jer nije bilo, nije bilo dovoljno količine anestezije. Ova ja se budim nakon operacije i ja uopšte ne osjećam lijevu ruku. I u tom momentu ovaj, milijon nekih emocija se uh, razmenjuje. Milijon emocija oko toga da li je ova operacija uopšte uspjela jer ja uopšte ne osjećam ruku. I tu meni doktor govori da treba da sačekam sutra, da vidimo da li će se sutra nešto promijeniti. Ako se ne promijeni, to je možda znak da je dobro, jer su potpuno promijenili smjer nerava, Aha. potpuno su promijenili, milijon stvari su promijenili u ruci. Možda ruka prosto treba da se navikne na taj neki novi, no, novi način funkcionisanja. Ovaj, to sve bude da se... pod možda. Da. da. Mm. Ovaj, I jutra se isto ovaj, budim i nemam nikakve osjećaje u ruci. I narednih dva mjeseca, odnosno možda mjesec i po dana, ja nisam imala osjećaj i nisam mogla da pomiram uopšte ruku. Ovaj, što u jednom trenutku postaje onako, imam osjećaj da je super, kao možda to što ja ne osjećam, znači da ću da imam novu, kao ona će iz početka da se uči, znači da ću ja imati novu ruku. Sa druge strane je ogromna količina straha, da li ću uopšte ponovo početi nakon dva mjeseca, dva mjeseca od te operacije ovaj, sam počela da idem na terapije. Terapije izgledaju tako da ja učim ponovo da koristim mm. ruku i doktorica prvo radi vježbe svojom rukom. Onda ja kao gledam i meni mozak pamti te pokrete yes. i ruka moje radi iz početka. I učila sam iz početka i tu se dešavaju svaki dan milion malih uspjeha. Mm. Gdje mene tata čeka svaki dan nakon te terapije i ja presjetio. Tata pomirila sam mali prst. A ono ranije kao nije ništa bi bilo strašno. I, ovaj, I da, nakon toga sam stvarno naučila iz početka da koristim ruku. Naučila mnogo novih poteza i tu su bolovi onako dosta se smanjili. Jeste da mi se nikad nije vratio isti osjećaj. Aha. Ja ni dan danas nemam isti osjećaj u lijevoj i desnoj ruci. Nemam osjećaj kao da je u potpunosti moja, ali to mi se nije vratilo nikad. I mišiće koji su se istopili prilikom cijelog tog perioda se nisu vratili ni dan, dan danas. Tako uh, uh. da dakle, ruka jeste manja dosta od ove desne ruke. Ali prosto u tom trenutku, nakon tog cijelog procesa oporavka i svega, ja imam osjećaj da je u potpunosti kraj, bez obzira što su meni bolovi ponovno vratili u jednom momentu, što i dan danas ti bolovi nisu prestali. Pa onda i u desnoj ruci se počinje da se javljaju u jednom trenutku, ali za mene to nekako bio kraj. Svjesna da me čeka još operacija. Sta sa desne ruke, koja će možda morati, možda neće. Ja sam sebe ubjedila da će to sve da bude okej. Okay. I ako sve, ja ja često kažem, ako ostane na ovom stadionu na kojem mi sad super je, kao, nemam više te bolove kakve sam imala, pa su sad ovi mali bolovi koji se dešavaju mali, mislim, odnosno na te bolove mm. mali, ovaj meni potpuno ok. To je neka normalnost koju ti živiš. Da, tako da. Kao da je. E, pominješ strah koji je bio prisutan u toku tog procesa ponovnog učenja korišćenja ruke. Da li je navena postojao još neki strah euh pri operacije? u bilo kojom drugom periodu? Ovaj, ja sam odrastla u od baš velikoj porodici. Nas je uvijek bilo baš dosta. Uvijek je bilo mnogo djece, uvijek je bilo mnogo braća i sestara. I nekako nikad nije postojala razlika između svih nas. Mi smo Aha. nekako bili, ovaj, jel te, jednaki. I ja sam osoba koja stvarno... Ja, ja za sebi dan danas kažem da sam imala mnogo srećne djetinjstvo. I da ono što bih poželjela svom djetetu jeste da ima porodicu i djetinjstvo kako sam ja imala. Jer za mene to uvijek bio stup. Ja gdje god da pođem uvijek ću se vratiti u porodicu i to je bila moja sigurna luka. Mm -hmm. I nekako svaki problem koji imam je tu mogao da se riješi. Jer nije postojala razlika između brata od strice ili tetke i mog rođenog brata. Mm -hmm. Nekako smo uvijek, uvijek smo tako odrastali. Ja sam uvijek bila sigurna. I stvarno uvijek sam se osjećala sigurno među mnogo tih ljudi. I onda prosto dolazi period života gdje se ja više uopšte ne osjećam sigurno i gdje niko prije mene, jer sve stvari koje su se meni u životu dešavale, na primjer upisu u osnovnu, pa kasnije srednju školu, pa ispit iz nekog predmeta, svi su prije mene to prošli iz moje porodice. <coughs> onda su nekako svi su, to je kao opipani teren uvijek, jer smo stvarno povezani tim nekim Aha. nevidivim žicama. Dolazi period života gdje više uopšte ništa nije sigurno. Gdje, bez obzira koliko sam se uvijek vraćala u porodicu, da se osjetim sigurno, posle onih malih problema u školi, ja nalazim na problem gdje više ne mogu da se osjećam sigurno. I da se taj strah od nesigurnosti, jer je ta nesigurnost za mene potpuno novi pojam. Ja nisam znala što znači biti, osjećati se i biti nesiguran, koliko u sebe toliko u stvari koje se dešavaju oko mene. Osim toga, ja se prvi put susrećem sa stvarno bolovima, jer, na primjer, prije toga, kako kažem da su oni svi dosta bili stariji od mene, braći i sestra, I kada odemo kod djede i babe da se igramo, ja sam, ja sam stalno plakala. Kako to da su oni svi stariji od meni, dosta toga oni mogu, ja kao ne mogu. Kad ću ja. I nikad ne mogu da kažem da plašam zbog toga, da sam ja ljubomorna na sve njih, nego ja uvijek plaćam jer mene boli, na primjer, stomak. I djede imala tu jednu teoriju da on meni uvijek da bombon i vodu. I to je tableta. Mislim, Aha. ja danas znam da je to bombon, ali u tom vrutku to je za mene tableta. I meni djede uvijek to da i mene, zamislite, kao prođu u polovi. I sad dolazim do momenta gdje uh, dolazim do momenta gdje meni cijela kutija tableta ne može mm. da riješi problem. Dolazim do momenta gdje se prvi put javlja neizvjesnost. Opet kažem, kako sam u porodicu uvijek išla tim nekim utabanim stopama, uvijek je neko nešto uradio prije mene i onda sam sigurna. Ovaj, dolazim do toga da je neizvjesnost, da meni nijedan doktor ne može da kaže da imao slučaj kakav sam ja. Mm ogroman strah od neizvjesnosti, strah od nesigurnosti, strah od bola. I ovaj i mnogo je stvarno je bilo mnogo tih strahova jer nekako mislim da se prvi put ono dijete u meni susrelo sa tom realnošću koja je stvarno jeste ko i može da bude teško jer nisam na to naučena. Nekako je sve uvijek išlo lijepo, sve je uvijek bilo fino. Ti neki veliki problemi nisu bili toliko veliki. I ja se prvi put susrećem sa tim da se kosi ono dijeto u meni, sva ono nekako uvjerenje koje sam izgradila sa tim što se stvarno oko mene dešava. I u tom trenutku kad nekako postajem svjesna svega toga, svi ti strahovi splivaju na površinu. Mm. Ti danas imaš ime za sve te strahove. I znaš da je to određena nesigurnost jer nikad tim stazama nisi išla. Da je nekako odgovornost tamo negdje. Nije samo u tvojim rukama. Uh, strahu neizvjesnosti i tako dalje. Kako si se ti osjećala u tom momentu? Kako je bilo? To je mentalno zdravlje. Okej, okay, znala si, da. bolite i imaš strah od toga da će se bolovi uh, sjutra opet ponoviti. Da, ali to je bilo prije kažem, šest i sedam godina gdje mentalno, mm, mentalno zdravlje uopšte nije bila tema. Mentalno zdravlje uopšte nije bila tema o kojoj se govorilo. Koliko, je. jako je danas i dalje je tabu tema, ali se dosta više govori. I drago mi što danas nekako upoznajemo djecu da te stvari postoje. Tako U tom trenutku kada neko mene pita kako si, a to se je te dešavalo mm. konstantno, to kako si se nikad nije odnosilo na to kako sam psihički, da li mogu da izdržim psihički, mm. nego se uvijek odnosila na to fizički. Što je meni bilo potpuno ok. Jasno. I meni bilo potpuno... Jer nisam prosto bila svjesna da to sve može da utiče na te neke probleme. I kako je utjecalo na mentalno zdravlje, konstantno sam pokušavala da pokažem drugima da mogu, da sam mm. hrabra i da sve to može da prođe, da ja to izdržavam bez ikakvog problema, da su ti bolavi kao ok, imam bolove, ali sam i dalje hrabra a u sebi nikako nisam bila hrabra. Ja se sjećam da noć pred, ovaj, nisam znala kako da definišem svoju emociju i bila sam u bolnici i onako na telefonu pretražavam i sjećam se pretrage gdje ja pišem eh, šta da radim ako me strah i tamo sad pišu kao neke stavke tipa šetaj i ja ustajem sa kreveti i šetam oko ovaj, onog kruga iz, mm. e, iza, iza sobe. Šetam pa onda kao piše istučirajte s toplom vodom. Samo da riješim tu emociju jer meni prvi put da se ja osjećam loše iznutra, uh -huh. da ja nisam sigurna da, da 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 toliko razmišljam o nekim životnim stvarima kao kakve životne stvari za 15 godina, uh -huh. ja stvarno razmišljam o svim tim stvarima. I tad ništa tako nisam definisala kao strah od neizvjesnosti, strah od nesigurnosti, danas sam svjesna zašto se sve to javljalo, ali u tom trenutku mislim da uh, možda mi je trebalo da me neko pita kako sam psihički. Uh -huh. A isto tako sa druge strane možda i okej okay, što to niko nije uradio, jer sam nekako kako pokazivala sam drugima koliko sam jaka i ranjavala sam to dijetu u sebi konstantno time što nisam pričala sa njim i što uopšte u tom trenutku nisam dala da treba da pričam sa njim. Uh -huh. e, nisi pričala sa samom sobom. Jesi pričala sa drugim ljudima, Nevena? O tom problemu ne. Uh -huh. O tome što se psihički dešavalo nikad. I generalno sa svim ljudima oko mene pričala sam o svemu tome što se fizički dešava. Pričala sam o tome kako me boli, kad je operacija, kad, šta mi je rekao neki doktor, ali nikad nismo pričali, pričali nekako o toj psihičkoj strani svega toga. Jer nije se podrazumijevalo nekako. Nije, nije se podrazumijevalo da pričamo o tome da li mogu uopšte više psihički da podnesem sve to što se dešava. I u jednom trenutku se ja vraćam iz Beograda i meni drugarice pišu na jednoj velikoj tabli čekali smo tu u našem kutku sreće jer je realnost postala malo surova. Ja u tom trenutku stvarno shvatam da jeste, da jeste postala surova i od tog trenutka nekako shvatam da je možda da možda ono u meni se susrelo sa realnošću, a ne ono što sam ja s polja i ne oni bolovi koji su fizička stvar. Mm. Uh, u komom momentu ti ili članovi tvoje porodice prvi put prepoznaju da postoji nešto u tebi? E, nakon što sam se vratila sa te druge operacije, znači to dođe posle neka dva ili tri dana, meni se dešava i postoperativne trauma. Mm. I te postoperativne traume ja se na žalost ili na sreću ne sjećam toga. To se dešavalo nekih deset dana u kontinuitetu da ja tokom dana spavam, I dok se dešava to da spavam, ja e, vrištim i govorim neke stvari koje mislim, osjećam, ispoljavam ogromnu emociju straha. Mm -hmm. I, e, na primjer, meni majka stalno kaže, jer ja važim za osobu koja je jako slaba, uopšte nemam ne snage, meni majka kaže da nikad veću snagu... Kao snagi... fizičke snage. Da, fizički, naravno. Da. Ovaj, meni majka kaže da, da sam bila užasno jaka, I imala sam kao užasnu snagu dok sam dok se sve to dešavalo. Ja sam njima pričala. Ja sam pričala gdje smo bili. Mm. Evo nas na semafore tu i tu. Ovaj i sve to izlazilo iz mene I sad u prvim nekim momentima niko nije bio svjestan šta se dešava, jer se to 10 dana dešavalo u isto vrijeme. Ovaj niko nije bio... i meni ni, meni nisu govorili dana. Kako? U isto vrijeme dana. Da, u isto, mm -hmm. u isto, ali baš u istom periodu dana. Ovaj, I niko nije mogu da spriječi to spavanje. Ja kad se probudim, ja se sjećam samo poslednje scene koja se desila prije spavanja i samo se osjećam mnogo umorno i vidim onako porodicu oko mene koja ili plaće ili me neko drži ili neš, nekako, svi su preplašeni. I uveče kad, kad legnem da spavam, ako se pomjerim, oni svi skaču od tog nekog straha da se, opet to, da se opet to ne ponavlja. U tom trenutku shvatim da se vjerojatno dešava nešto ozbiljno i tad su mi rekli šta se dešava u tom periodu. Da, i onda su pozvali doktore jer nisu više znali šta se dešava, jer meni tablete nikako nisu pomagale da se taj problem riješi. Doktor govori kako sam primila veliku količinu anestezije i antibiotika i tableta različitih i onih jačih i onih možda malo slabih. I on govori ona je bila, on bila previše uplašana, a nije govorila. I taj strah je morao da izađe. Da li na taj način, Mislim, meni jeste žalo što je izašao baš na taj način jer sam svjesna da je da moje porodice dan danas je prosto nekako da su ostali tragovi dosta od tog perioda. Da li je možda to moja greška što nisam taj strah nekako ispoljavala vani, ali ovaj, jeste da je on svakako pronašao put da izađe iz mene i to je trenutko, trenutok u kojem stvarno shvatam da je ono možda mentalno bilo jače od ne, onoga fizičkog. Da li je to Uh, pored toga što, što navodiš sad, uh, i moment kad shvataš koliko je u stvari bilo strašno sve to kroz što si prošla. Jer uh, to što opisuješ jeste jedna reakcija na, na intenzivan stres uh, koji si pretrpjela. A nekako mi se čini da, da apsolutno nisi imala svijest o tome koliko, uh, koliko je to bilo zapravo teško za tebe šta je jako čudno. Ja mislim da sam shvatila težinu toga onda kada je sve to prošlo. Da li je to dobro ili loše, nisam sigurna. Ali mislim da sam stvarno shvatila težinu svega. Da je mnogo više shvatam danas nego u tom trenutku. Meni jeste bilo jako čudno što ja, na primjer, pričam sa nekim iz porodice i taj neko meni spušta slušalicu jer ne možda priča sa mnom. Jer je njima jako teško u tom trenutku da pričaju sa mnom. Meni jeste čudno to da ljudi Kogod je znao za to, me sretno pita kako si, sili li dobro. Dakle, postoja problem. Bilo mi je čudno kako se ponašaju svi ti ljudi u bolnici, koliko zapravo su nekako vezani za meni, za tu moju situaciju, bilo, kako to sve prolazi moja porodica, ali nije mi bilo toliko, nisam osjećala toliko težinu svega toga. Nekako smo mi više ljudi oko mene pokazivali, nego što sam sama bila svjesna kroz šta prolazim. jesam sam u tom trenutku dosta više shvatila težinu, mm. težinu svega toga i ja da je dosta više razumijem danas mm -hmm. kroz šta sam prošla i psihički i fizički. Dosta mi je nekako danas jasna i slika o svemu tome. Jer u tom trenutku je za mene postojala samo jedan pravac. Ja samo no, želim no, da, se, da bol prestane. Yes. I kroz šta god da prođem i kroz šta god da je na tom putu, je meni potpuno nevažno Meni je samo važno da se u jednom trenutku samo taj bol da prestane. Uh -huh. A kasnije razumije da je možda izgledalo mnogo drugačije iz na neke druge strane. Jasno. E, kažeš da su svi ti simptomi e, tog buđenja u tačno određeno vrijeme, ponovnog preživljavanja određenih e, iskustava koje si imala u tog procesa liječenja, da su trajili desetak dana. Šta bude poslije toga, Nevena? E, imaš li e, da ne možeš sad prepričati bilo koje simptome, bilo kakve reakcije koje nisu bile uobičajne za tebe. Osim, mislim, nakon tih deset dana to je sve nekako išlo slabije i slabije. Od prvog uh -huh. do posljednjeg dana se dešavalo sve slabije i slabije. Ovaj, nakon toga prestaju potpunosti. Nemam više te momente nekako podsvjesnog izbacivanja straha iz sebe. Ali ovaj, i nemam neki određen period. Do trenutka dok nisam se vratila sa terapije koju sam imala ovaj u banji, mm uh -huh. gdje ja tek u trenutku kad sve postaje u potpunosti ok, kad nemam bolove, ponovo sam počela da koristim ruku. Uh -huh. Rane su donekle zrasle, imamo žiljke, ali su u potpunosti kao nevidljivi. Što ja kažem, ovaj, meni tek u tom trenutku postaje da ja u tom trenutku shvatam da svaki manji problem koji se oko mene dešava ranjava taj dio mene. Uh -huh da mi se konstantno budi to u meni. I imala sam te momente gdje, na primjer, spavam i osjećam čudne mirise iz bolnice mm -hmm. ili sanjam bolnicu ili razmišljam često o tome. Uhvatim sebe da mnogo više volim da sam sama nego da se družim koliko sam ranije bila osoba koja voljela da se druži. To su jedini simptomi koji ja u tom trenutku prepoznajem i užasno veliki strah da se ne ponovi. Ja, ja sam nakon prvog puta bila svjesna da će se ponoviti, ali nije postao tolika tolika doza straha. Nakon drugog puta gdje ja ne znam da će se sve ponovo ponoviti. Postoji mogućnost, ali nije nešto ogromno. Ovaj, se javlja veći strah nego što je bio u trenutku kad sam znala. Mm. E, nekako mi se čini, a to je utisak i, i e, prvog momenta kad sam ja tebe upoznala, da si ti osoba koja je naučena da sve može. I da nekako se život poslužio tako da si došla do momenta da nekako i ne može, čini mi se. Je li to sve doprinijelo ovim simptomima koje, koje opisuješ i da je generalno negdje uticalo na tvoje mentalno zdravlje? Ovaj, meni je bilo jako čudno da u jednom trenutku ne mogu ja sve da uradim, da, kako ja to kažem, nije kormilo mog broda u mojim rukama. Mm. Ja sam nekako naučena, ne da sve može, već da je bitno da dovoljno jako želiš. I vi danas kad god tražite neke citate ili bilo šta, najčešće ćete pronaći citat, bitno je da dovoljno jako želiš, ostvariće se. Tako je. I da je sve na tebi i da ti treba dovoljno da se trudiš. Ja sam to prosto nekako prihvatila za sebe. Ja i danas funkcionišem tako da sve što je na meni, ja se stvarno trudim da dam sve od sebe da bi se ta stvar ostvarila. Da ja u tom trenutku shvatim da nije sve na meni, da ne mogu sve ja da uradim. Mm -hmm. I da u tom trenutku kormila mog broda nije uopšte u mojim rukama, nego u rukama nekih drugih ljudi kojih ja toliko malo znam. I ono što danas da da sam u tom trenutku radila, ja sam konstantno tražila tu sigurnu luku i neku sigurnu ruku. Da mm -hmm. meni samo neko kaže da ok, bit će ok, kao, bit će super. I meni je svaki komentar bit će super, nekako kao da sam rasla sa tim komentarom shvatanje da ne može sve je ono što ja kažem, to je bio trenutak mogu odrastanja Gdje mislim da je, to, da je to bio korak koji ja pravim da prelazim iz onog takvog djeteta u stvarno onaj odrasli svijet. Gdje shvatam da ne mogu samo da ozdravim, da nije dobro na to što ja želim da bolovi prestanu, da bi bolovi prestali. Kosim se sa svim stvarima koje sam znala prije toga. I učim iz početka, učim iz početka da ono što sam ja naučila da je život nije uvijek tako. To što sam ja naučila da će sve da bude lijepo, da ću uvijek da imam dosta ljudi oko sebe, da ću uvijek da budem srećna sa svim tim ljudima, da to nije to. Kako se osjeća jedna divojčica, jer jesi, u momentu kad sve ono u što je vjerovala nekako i nije baš tako? Ono što sam ja bila u tom trenutku je nekako ok, znači postoji neka ta druga realnost. Ne želim da izgubim ono što sam, u što sam vjerovala. I ono što sam stvarno htjela to je da ta uvjerenja koja sam imala ranije, da ću u jednom trenutku sve biti ok, da mogu da budem upravljač svog broda, da prosto to se stvari zavisi od mene. Ja samo nisam htjela da ta uvjerenja odu od mene. Bez obzira na to što mi je život pokazivao drugačije, nisam htjela samo, znači ja sam uvjerena u to da to mora da ostane dio mene i da je balans između te djevojčice koja stvarno ima to uvjerenje i sanja te velike snove i između nevene koje u tom trenutku shvata da su nekad talas jači i da nekad ne može sve, je balans ona osoba koju treba i koju želim da izraste. I mislim da i dan danas živim tako da je jedan dio mene stvarno dijete koje je svjesno da sve može, koje stvarno sve želi, koje stvarno sanja velike snove, ali postoje taj drugi dio mene koji je prošao kroz tu realnost i prosto sam ja samo osoba koja je između te dvije osobe u meni. E malo prije u nekom od od ovaj prethodnih dijelova ovog tvojegog razgovora si pomenula e, strahodne izvjesnosti. E jel strahodne izvjesnosti e, nešto što je uticao na to da ti danas budeš to što jesi ili dalje postoji strah od, od neizvjesnosti? Ja za sebe često kažem ovaj, da sam ja ona osoba koja je na ono pitanje da dobijete knjigu u životu, da li biste pročitali kraj, ja bih sigurno odgovorila da. Jer ja sam, jer ja, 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 ja na primjer, jako malo gledam serije, uh jako malo gledam filmove, uopšte ne čitam knjige, na primjer, koje su, imaju tu neku ljubavnu tematiku pa postoji neka ljubavna priča. Ne zato što Mi je to dosadno, nije uopšte, ali ja ne mogu da čekam taj kraj da ja vidim šta će se u toj seriji desiti. Ja sam svjesna da meni sad, na primjer, epizoda mi je danas, i onda znači tek sutra je sljedeća epizoda, znači ja ću tek sutra znati šta se dešava. Kao, to uopšte ne mogu. Bez obzira što sam svjesna da sam ja živjela u periodu neizvjesnosti. Da ja i dan, danas živim sa nekom životnom neizvjesnošću toga kad će se ponovo pojaviti bolevi, šta će se ponovo desiti ovaj bez obzira na to ja se nisam oslobodila tog straha. Ja i dan danas imam strah od neizvjesnosti. I ali jako malo pričam stvarno o tome, ali, na primjer svjesna sam da i na nekim malim stvarima, na primjer kada se kada govorimo ispit, tu čekam rezultate ispita, meni je taj dan koji treba dođu ti rezultati. Je uh -huh tuži nego bilo koji drugi dan. Jel to ujedno i strah od gubitka kontrole? Jeste. jeste. Ja, sam, ja za sebe kažem da sam i dobar i loš timski igrač. Zato što jako dobro funkcionišem u timu i sa ljudima ovako društveno. Ali imam strašan problem da nisu svi konci u mojim rukama. I kada se radi o neki timski radi, sad treba da podijelim onako zadatke. Sad ja znam šta je moj zadatak, neko drugi ima neki drugi zadatak. Ja ne mogu da prihvatim to do taj neko drugi, ima neki dru, drugi zadatak koji on sam treba da uradi. Jer imam, imam, imam taj strah od gubitka kontrole. Bez obzira što sam mislila da će se nakon svega toga ovaj, da će se nekako to sve, da će doći prosto na svoje, da će prosto možda osloboditi se svih tih strakova. strahova, nije bilo tako. Ja i dan danas imam strah od gubitka kontrole. Ne mogu da podnesem da ja nešto ne mogu sama, da, na primjer, idem na sreću na neke stvari. Prost, ja samo želim da budem sigurna I ono sve što radim, ja moram da budem sigurna to što radim, da bi to stvarno da, da da bih uopšte mogla to da radim. E, ono što smo na početku rekli, e, jeste to da ti sad danas e, možeš i nekim imenom da nazoveš svoje strahove, jesi e, nevena sama došla do toga e, ili si tražila neku stručnu podršku? E, nakon pola godine te druge operacije, gdje se meni, znači opet pola godine, ova gdje se meni ponovo javljaju bolovi, javlja se ogromna količina straha mm. i nije postojalo ranije. I osjećam samo u sebi, osjećam da, da, da ne želim da izlazim više toliko koliko sam izlazila, da ne želim da se družim. Tad počinjem da idem kod psihologa. Mm Ova, iako u tom trenutku mi smo i dalje, mislim i dalje, to je i dan danas, je tako da je to strašno i da nekog kod kod psihologa, on ni sigurno dogodi mm. ili ima psihički poremećaj ne, samo mi je prosto trebao neko koji će možda da mi samo definiše stvari koje se meni dešavaju. Ja počnem da idem kod psihologa i njoj pričam o tom svom problemu. I, na primjer, postojala je vježba koju smo nas dvije radile, to je da ja sjedim na jednoj stolici, na drugoj stolici koja je prazna i, mm -hmm. na primjer, moj rez ili moja rana ili moj ožiljak, ja treba da pričam. Meni to u tom trutku nije normalno kada ja pričam. Zapravo, ja to radim i danas. I dan danas to radim. I ona je osoba koja mi definisala, ali mi jako lijepo rekla na početku mojih psihoterapija, ja te neću naučiti da riješiš svoje probleme, ja ću te naučiti da kroz te probleme plivaš. I to je možda najvažnija lekcija kojom se i dan danas vodim. Neke stvari je ok reći da nešto ne možeš da riješiš, da je ok najveće da plivaš sa tim stvarima. Ja danas... Ono, baš mi dosta ljudi kaže, pa kako to, da i dalje imaš te probleme, ti si sasvim okej. Okay? Jer je meni sasvim okej. Okay. Ja sam svjesna da timo što ću da plaščajem i timo što ću da se nekako potpuno povučam od sebe, ja ne rješavam taj svoj problem. Mm. Meni tako bolovi neće prestati. Yes. Ja tako, meni se tako problem sa rukom neće riješiti. Ali timo što učim da plivam sa tim, da je potpuno okej okay, da tokom dana imam dva sata gdje ću da budem sama sa sobom i pročitala sam skoro da ukoliko se vezujete sa osobom koja ima tešku prošlost da budete spremljeni na to da će ta osoba biti prezauzeta pokušajima da diše. Ova mm. koliko god čudno zvučalo i ja mislim da svi mi tražimo neki prostor da dišemo. I ja ja to tražim i sad. Istražila sam i tad i to mi je potpuno ok. Naprimer, prije tih psihoterapija meni je bilo nenormalno da, ja, da meni treba prostora za sebe. Kakav prostor za sebe pored toliko ljudi. E, ti si meni pomenula da je ona to e, u, u toj nekoj prvoj seansi tebe e, uporedila sa zvijezdom koja sija za druge. Uh -huh. e, kako je to vezimao sa tim prostorom za disanje? Ovaj, nikad nisam tražila prostor da dišem. Nikad i od, generalno od ljudi oko mene, prosto nije mi trebao taj prostor, ja sam uvijek ovaj željela da što više budem sa ljudima, ne samo sa sobom. Ovaj ona meni govori da si kao tisti zvijezda koja sija najsjajnije, da bi opstala druge ljude, a ne sijaš toliko u sebi. I u tom trenutku za mene ta poruka znači da mnogo više pokušavam da sijam drugima, da budem hrabra na primjer za ovu situaciju drugima, a ne hrabra sebi. I ona me tako opisuje na osnovu svega onoga što sam ja njoj na početku rekla. Gdje ja uporno govorim, ali nisam pričala o tome. Kao plakala sam, ali nisam pričala o tome. I ona meni govori što... Jer ja sam pokušavala drugim da pokažem da ja da sam ja jaka, da ja... Zašto bi ja plakala? I žao mi je, žao mi je stvarno što odrastam u društvu gdje učimo djecu da su suze slabost. Ja nisam naučena prosto da su suze slabost, ali nekako odrastala sam u takvom društvu. Ja sam odrastala u društvu gdje ako neko kaže da boli, ja ogreo te. Mi tu, osobu, mi tu osobu žalimo, prosto žaljenje prema nekim osobama koji imaju probleme. I onda samo ja ne želim da budem takav tip. Ja ne želim da plašem, da pokažem slabost. Jer sam ja onda slaba, to je loša osobina. I zato nisam plakala jer plakanje uvijek održavalo tu emociju. I mi učimo djecu da nekad o nekim stvarima ne treba pričati jer, ba Bože, kao to je jako loša emocija i osobina. I ja u tom trenutku shvatim da sam ja tako odrastala i da je to mnogo povređivalo tu zvijezdu u meni koja više mm. nije toliko jako sijala, nego je bila više uplašena i više nekako ovaj svjesna svog problema. E, ako smo naučeni, a generalno kulturološki jesmo, da pokazivanje slabosti e, je loša stvar. Onda se jako često ljutimo na sami sebe. Si imala periode e, da sad negdje i kroz taj psihoterapijski rad da se možeš sjetiti, da si se ljutila na samu sebe zato što tvoja zvijezda nije baš najsjajnije sijala? postoji jedna stvar koju u sebi ni dan danas neće oprostiti, a ni tad sam rekla sebi da, da, da mogu da vratim vrijeme. Postoji samo jedna stvar koju bih promijenila. Nikad sebe ne bih pitala šta će ljudi da kažu. Mi živimo u društvu gdje igramo po ritmu toga šta će ljudi da kažu. Šta će ljudi da kažu što se neko ugojio ili smršao, što se neko smije ili plače. Šta će ljudi da kažu ako ja u petak večer izađem u grad da nisam u potpunosti sređena, nego da, da sam obučena kako, kako se ja osjećam. Šta će ljudi da kažu ako zaplačem na neku pjesmu koja mi je tužna. Šta će ljudi da kažu ako se družim ili izlazim sa nekim koje druge vjeru ispovijesti mm. i konstantno smo u začaranom krugu toga šta će ljudi da kažu. I ja shvatam I stvarno čvrsto vjerujem u to da postoji samo jedan moment u kojem sebe stvarno treba da pitamo šta će ljudi da kažu. To je moment gdje mi i cijeli naš život se stvarno spušta do one neke linije života koja se nalazi između godine rođenja i godine smrti. I tad je samo bitno da li će ljudi da kažu, kao što je to rekao skoro Andrija Milošević, čini mi se, da li će ljudi da kažu da je umro dobar ili loš čovjek. Mene dobrim čovjekom ne čini to kako ću se ja obući, Da li ću se smijeti ili ću plakati? Da li ću objaviti ovu ili onu fotografiju na Instagramu? Da li ću reći ovo ili ono menečne moje dijela? E, to je danas tako. E, nekako mi se čini da smo ti ja pričale nekih par godina unazad mm -hmm. da to i ne bi bilo baš tako. Nije, uopšte. E, čini mi se da, da e, si e, trčala dosta. Da si htjela mnogo. E, da Negdje si možda mislila i da te bolest u nekim momentima koči. Uh -huh. Da se nije desila bolest. Nevena, kako bi tvoj život izgledao danas? Mislim da ja sam ubiđena stvarno to da bi fizički izgledao isti. Uh -huh. Ova, I da bi nekako te neke stvari izgledali iste. Da bi dosta stvari nekako možda i podnijela ovako drugačije. Jedna stvar postoji, a to je da sigurno moji pogledi ne bi bili takvi. Uh -huh. I vjerujem da bih ja i da nisam prošla kroz sve to možda i dan danas sebi postavila to pitanje šta će neko da kaže, šta će ljudi da kažu. Ja se danas toliko ljutim na sebe kad uopšte čuvam to pitanje i osoba sam od koja nikad to nećete čuti. moji pogledi bi bili potpuno drugačiji. Vjerujem da bih na neke probleme posmatrala potpuno drugačije. Možda bih mnogo više dramila oko nekih problema. Danas sam osoba koja mnogo, mnogo više cijeni život i stvari. Jesam učena da je bitno samo da imamo zdravlje, da pameti i novca nikad neće biti dosta, ali sam sigurna u to da sam danas baš zbog toga što sam prošla naučena da je stvarno samo bitno da smo nekako mi da mi sjemo unutra jer sve ono što se dešava spolja možda prosto neće biti važno u jednom trenutku. E preteško je iskustvo tvoje. Traji i dalje. Ali mi se čini da si od njega uzela pozitivno, tako da kažem, izvukla. Koliko god je to bilo teško. Na koji način si to uspjela? Znaš kako meni ljudi dan, dan, ovako danas kad pričaju sa mnom, oni meni kažu kao Bože kako ti tako pričaš o tome, mm. kako, kako ne zaplačeš. Onda vjerojatno nije to bilo toliko strašno. Jeste. I da ste me to pitali prije možda četiri godine kad sam bila u bolnici, vjerojatno ne bih pričala toliko lako o tome. Ne pričam ja lako jer ja mislim da je lako. Tako je. Ja, ja ne pričam da me nije strah jer mene stvarno nije strah. Samo sam prosto, opet kažem, učila sam da plivam kroz sve to. Ja sam svjesna da sam ja danas nevena, koja ima tu jednu stranu sebe, koja će možda sjutra biti negdje u nekoj drugoj državi, a možda prek sjutra će se desiti opet taj bol. Ja živim sa tim strahom, to je tačno, ja se nisam toga oslobodila. I to je potpuno ok da ja nisam savršena. I onda kad sam shvatila u jednom trenutku da je sasvim ok da nisam savršena i da nisam najsrećenija u svakom trenutku, od tog trenutka... Mislim, nije trenutak, to je opet neki proces, proces koji se rešava. Da, treba proces da se do toga dođe. Ovaj, shvatam da je sasvim ok da i to što će možda ponovo ići na operaciju, što će ti bolovi ponovo da se dese, I stvar doći će, ali će isto tako da prođe. I ja sam sebe ubijedila u to da to mora da se završe, to mora da prođe, da će doći taj... I svejedno, i da ne doće taj period, da se više fokusiram na to šta radim, šta prosto radim za sebe i kojim intenzitetom života živim, nego možda da li ću provesti neka mjesec, dva, godinu u bolnici. Mm. I da taj intenzitet ne mora da bude onakav kakav je bio ranije, da bi se ti osjećala uspješnom i vrijednom? Da. To je ta zvijezda. Mm. To je ta zvijezda o kojoj smo prije pričali. Ovaj, i, to, I to je ono što me ovaj proces i naučio, i proces nekako i psihoterapije, i proces svega ovoga što sam prošla prije toga, to je da, da bi ta zvijezda dovoljno jako sijala. Mora da postoji balans između srca i razuma. I svi jurimo, ja nisam sigurna, mislim ja sam 100% sigurna da ja nisam jedina osoba koja juri. Tako. Mi kao društvo generalno jurimo, jurimo i trčimo u toj nekoj bestilnoj trci i sad u toj bestilnoj trci se izgubio balans između srca i razuma. I mnogo više slušamo svi razum nego srce. Ja sam sigurna da sam ja najjače je srca čula u bolnici ne svoje, nego i otkud sve drugih ljudi. Mm. Ne zato što sam mislila da dolazi možda kraj mog yes. života ili nešto. Ali zato što makne trenutak osobe koje makar na trenutak budu u bolnici, shvate da postoji trenutak u životu gdje nakon game over nema play again. Mm. I ne možete se ponovno vratiti da sve te stvari uradite, a shvatite da sve to što ste slušali razum, vi na kraju živite život vas je ladačkog. Imate sve, ništa nemate. Jer imate sve što je razum htio, ništa do čega je srcu stalo. I ja sam osoba koja je uvijek slušala razum. Nekako meni i, to, i zato sam potiskivala sve one stvari u sebi. Po društvu nije bilo normalno da se priča o mentalnom zdravlju. A možda je moje srce stvarno htjela da priča o tome. I možda kad bismo vratili makar na trenutak taj balans između srce i razuma, da čujemo i jedno i drugo, bismo stvarno onako nekako živjeli, živjeli puni sebe. I ako čujemo srce, a srce je nešto za što sam sigurna da obasijava nas iznutra, da je to ta zvijezda koja sija iznutra, mi nećemo morati da se trudimo da sijamo za druge ljude. Jasne. Jer prosto ona osoba koja sija iznutra, to, je osoba koja će sijati za sve Tako druge. Je. Tako je. E, I opet si obasijala sve. <laughs> Prvo sebe, a onda vjerujem gledalce, mene jesi. <laughs> I uvijek to učiniš. Iznova i iznova koliko god da ja ništa novo večera sa tebi nisam čula, jer te stvari već znam, meni je osmih. Onako širok i zbilja sam uživala i zbilja ti hvala i nadam se da i naše gledalci dijele neki moj doživljaj. Hvala tebi puno. Ako dovoljno sijemo sebi, jače ćemo sijati i drugima. Ako nismo naučeni kako se to radi, vježbajmo svakodnevno na malim stvarima. Laka vam noć. Ostanite uz televiziju E.